U Pčinjskom okrugu je trenutno na 31.12. 19.897 lica bilo tražioca zapošljenja, od toga je 11.180 ženskog pola. Bukvalno nekih 60% je lica ženskog pola, 40% muško. Ja ću u nekoj analizi ukratko... Sa čime da poredimo tu cifru od 19.800? Pa evo, ajde ću u odnosu na prošle godine, na kraj 2021. godine, 31.12.2021. je bila brojka od 22.650.000. Znači, to je 22.650, to je znači bukvalno nekih 2.800 lica manje na evidenciji nacionalne službe u Pčinjskom okrugu. Odlični podaci. A što se tiče Vranja, na 31.12. smo na 5.852 lica, od toga su 3.265 ženskog pola, isto smo tu, kao što kažem, 60% ženske populacije, 40% muške populacije, a to je na 31.12.21. je bilo 7.800, znači 1.000 lica manje za godinu dana. Najviše nezaposlenih je među takozvanim nekvalifikovanim radnicima sa prvim stepenom stručne spreme, čak 1662 lica samo u Vranju. Oni i najduže traže posao, u proseku 5 godina. I sa četvrtim stepenom stručne spreme je skoro isti broj nezaposlenih, gde ima dosta veterinarskih i poljoprivrednih tehničara, ekonomskih i pravnih tehničara. Prosečna starost onih koji čekaju na posao je nešto preko 40 godina. Iznenađujuća je cifra i visokoobrazovanih lica, čak 636 čeka posao. Strukovni vaspitač, to je šesti stepen, 54 lica, onda idemo diplomirani sa sedmim stepenom, diplomirani ekonomista, isto je brojka malo veća, 110 lica na evidenciji trenutno, diplomiranih vaspitača imamo 22, diplomiranih pravnika 126, znači više imamo pravnika na evidenciji nacionalne službe u odnosu na diplomiranih ekonomista, strukovnih medicinskih sestara imamo 22, imamo profesora razredne nastave, brojka 39, to su učitelji, 39 i imamo, što se tiče doktora, doktor stomatologije, imamo 14 doktora stomatologije na evidenciji nacionalne službe, dok ostalih doktora opšte prakse nemamo gotovo, imamo neznatan broj. Već krajem januara ili početkom februara biće objavljeni javni pozivi, putem kojih Nacionalna služba za zapošljavanje rešava, barem delimično, problem nezaposlenih. Takođe i grad Vranje kroz lokalni akcioni plan zapošljavanja priprema brojne mere kako bi pomogli nezaposlenima.